Poštovani gledalci, kamere televizije Mlave nalaze se u veoma lepnoj dvorani Dragute Tomašević u sportskom centru, gde se u okviru mini lige za ulazak u super ligu rukometašica Srbije sastaju domaća Sloga i Metalac iz Kraljeva. Ovog trenutka upravo počelo je predstavljanje ekipa. Za ekipu Sloge na današnjoj utakmici trener Ivan Srđan Ilić odredio je sledeći sastav. Sa brojem 3 Bogojević, sa brojem 4 Jovanović, brojem 5 Savić, brojem 6 Orlović, 7 Uskoković, 9 Končar, 11 Vranić, 12 golman Aleksandra Aleksić, 13 Milena Ilić, 14 Dea Aleksić, 15 Stanković, 16 Todorović, 17 Stanisavljević, 19 Vučković i sa brojem 30 Milošević. Trener Metalca iz Kraljeva Snežana Zlatković opredelila se za sledeći sastav. Sa brojem 1 Bošković, sa brojem 2 Božović, 3 Pantović, 4 Vučković, 5 Kostić, 6 Jajić, 7 Živković, Katarina, 9 Milena Živković, sa brojem 10 Kojić, Vujović sa brojem 12, Čeperković 13, Komatović 14, Stašić 15, Zlatić 16 i sa brojem 19 Gočobija. Utakmicu sude Nemanja Živić i iz Kragujevca i Željko Stamenić iz Aranđelovca. Delegat utakmice je Velibor Jovanović iz Jagodine. U mini ligi odakle će isteći protići kao pobednik. Sastaju se i ući će u Srpsku u Superligu. Su se kvalifikovali Radnički iz Bajmoka, Medicinari iz Šapca, Proleteri iz Zrenjanina, Metalac iz Kraljeva i Petrovačka Sloga. Igra se po bod sistemu, svako sa svakim u ovom. Prvak ulazi u Superligu Srbije. Svakog trenutka očekujemo da sudije Živić iz Kragujevca i Stamenić iz Aranđelovca daju znak za početak ovog susreta. Danas se još sastaju u Zrenjaninu Proleter i Medicinar, a Slobodan je Radnički iz Bajmoka. Sa centra krenuće igračice rukometašice Sloge. Dea Aleksić, Jovanović i 1-0. Gol je postigla igračica Jelena Končar. Kojić, 9 metara za ekipu Metalca. Nedeljković,
Kostić, Kostić, Nedeljković. Prekršaj. Kojić. Vojvodić. Uskoković. Prekršaj nad igračicom Nedeljković, broj 7. Ponovo. Čvrsto se igrač, rukometašice Sloge za sada su čvrste u odbrani. Kojić. Kojić. Živković. Stup vrati Aleksandar Aleksić. Gde je Aleksić? Anić. Gde je Aleksić? Vranić ponovo. Aleksić, gde je? 2-0. 2-0. Strelac je Marija Jovanović. Devet metara za rukometašice Metalca. Nedeljković. Kojić. Nedeljković, sve se odvija daleko iznad gola. Kojić, kontra, 3-0, 3-0, Bogojević i opomena za Pantović. Kojić, Nedeljković, prekršaj nad Nedeljkovićevom. Kojić. Zaustavljena je Kostićeva. Prekršaj nad Živkovićem Milenom. Živković Katarina. Kojić ponovo preko gola. Treći, ušli se četvrti minut. 4-0. Strelac Bogojević. Grčica sa brojem 3. Četvrti minut, 4-0 za rukometašice Sloge. Nedeljković. Kojić. Devet metara. Nedeljković. Kojić. Živković. Kojić. Nedeljković. Sve se odvija preko ove dve igračice. Kojić. I pogodak. 4-1. Igračica sa brojem 8. Živković. Ovoga puta Dea Aleksić je bila neprecizna. Ostaje rezultat. 6. minut. Nedeljković. Nedeljković. Kojić. Međutim, Aleksić. Aleksandra, ovaj udarac.
brani. Dea Aleksić. Antor Vranić. Jovanović. Vranić. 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 Bogojevića pored gola. Kojić. Opomena za Bogojeviću. Kojić. Kojić. Nedeljković. Nedeljković. Greška u koracima. Dea Aleksić. Vranić. Dea Aleksić. Jovanović. Bogojević. Greška Bogojevićeve. Živković. Do Nedeljković. Kojić. Prekršaj Nedeljkovićeve. U igru ulazi Jajić. Ponovo brzo pletost. Kontra. I 4-2. Jajić. 8. minut. 4-2. Vođstvo Sloge. Vranić, Dea Aleksić. Dea Aleksić. Vranić, ponovo Dea Aleksić. Jovanović. Iz daljine. Jovanović. Milena Savić izvela ovaj udarac. Milena Savić. Kapiten ekipe. Sloge. 6-2. U 9. minutu. Brani udarac Jajićeve Aleksandra Aleksić brani. Brzo pletost u ekipi Sloge. Lopta pripada golmanu Vujoviću. Aleksićeva brani udarac Vujovićeve. Devet metara za ekipu Metalca. Nedeljković, Kojić, Kojić, Nedeljković. Nedeljkovićeva. Prečka Živkoviće, Nedeljković. Kojić. Prekršaj nad kapitenom Živkovićevom. Kojić. Nedeljković. Pogodak Kojiće. Minut 5-3. Prekršaj nad Deom Aleksić.
Panić, stup, vratim. I lopta pripada Aleksandri Aleksić. Vranić, Dea Aleksić, Jovanović, Vranić, Jovanović, odnosno Bogojević, pa Dea. 9 metara prekršaj nad Vranićevoj. Ušlo se u 12. minut, 5-3 je rezultat. Dea Aleksić, 6-3. Igra se dobar rukomet za sada, otvoreno. Devet petara za ekipu Metalca. Nedeljković. Pojić Nedeljković. Pogodak kapitena Milene Živković. 6-4. Sedam, četiri iz veoma teške situacije. Iz veoma teške situacije Milica Vranić je postigla i povećala vođstvo Sloge na 7-4. Ušlo su u 13. minut skoro. Nedeljković, Kojić, stave stvarno, igra se preko njih uz pomoć kapitena Milice Živković. Sama prema Dea Aleksić i 8-4. 8-4. Ne praštaju greške rukometašica Metalca Slogine. Prekršaj na Nedeljkovićevo. Sudije Nemanja Živić i Željko Stamnić za sada dobro vode ovaj susret pred oko 400 gledalaca, mada svakog trenutka sve više stiže u dvoranu Dragutina Tomašević, sedmerac za ekipu Metalca. Izvešće Komatović. Komatović, Aleksić, oči u oči. I pogodak. 8-5. Prvi sedmerac na ovoj utakmici. Iskoristili su gošće iz Kraljeva. 9 metara za ekipu Sloge. Dea Aleksić, Jovanović, Bogojević i pogodak. 9-5. Polovinom 15. minut. Nedeljković. Živković, Kojić. Međutim, lak plen za Aleksandra Aleksića. Prekršaj za ekipu Sloge. Jovanović, Dea Aleksić, Dea Aleksić,
prekršaj nad Deom Aleksić, Milena. Pogodak Milice Vranić, 10-5 je vodstvo Sloge od 5 gola razlike u prvoj polovini prvog dela igre. Nedeljković, Živković, Nedeljković, Kojić, Nedeljković, prekršaj za ekipu izvela je Živkovića, Nedeljković, Živkovića. Odbrana Aleksandre, Milena Živković, Kojić, Nedeljković, Kojić. Čvrsto igraju rukometašice Sloge u odbrani, a brzo u napadu. Prekrši nad kapitetom metaca Milenom Živkovićem, a Snežana Zlatković, trener metalca, zatražuje prvi time out. Sedamnaest minuta i 18 sekunda. Rezultat je 10-5 za Slogu. Narednog vikenda rukometašice Sloge su slobodne. Isteklo je vreme za odmor. Lopta pripada rukometašicama Živkovića, Nedeljković, Kojić, Nedeljković, Živković, Milena, kapiten ekipe, Nedeljković, Kojić, Nedeljković, Živković i promašaj. Milica Vranić, Končar, Orlović, Orlović, Vranić, Orlović, Uskoković, Orlović, Uskoković, međutim, Ujovića branim. Bogojević, Uskoković, Orlović, Orlović, Vranić, greška Jelene Končar, kontra metalcevih rukometašica, prekršaj za ekipu metalca. Katarina Živković, Nedeljković, Nedeljković, Kojić, Kojić, Nedeljković, Milena Živković, Nedeljković, Kojić. Ponovo lopta pripada gošćama.
Pojić, Nedeljković, Živković, Nedeljković, Pojić, Pojić, međutim, dobro je čuvana od Milene Savić, ponovo prekršaj za rukometašice Metalca, Nedeljković, Pojić, ponovo Nedeljković, Pojić, lopta za kapitena Milenu Savić, Orlović, Končar, Uskoković, brani Bogojevićevoj. Kontra, ponovo blista, kao i obično u dosadašnjim utakmicama, na golu Aleksandra Aleksić. Uskoković, Orlović, pogodak, Vranić, Milice Vranić, 11-5, 21. minut. Prekršaj nad Milenom Živković. Isključenje za rukometašicu Sloge, Jelenu Končar. 2 minuta igraće rukometašice Sloge sa jednom od najboljih šest igrača, odnos pet u polju i golman na golu, dok će Nedeljković, Pojić, Pojić gleda da se prave, međutim dobro je čuvana, zaustavila je Jovana Bogojević. Nedeljković, ponovo Vranić, odnosno Pojić, prekršaj nad Nadicom Stašić. Pojić, Nedeljković, Živković, ponovo Aleksandar Aleksić brani udarac Katarine Živković. Uskoković, Orlović, prekršaj nad Milicom Vranić. Vranić, Orlović, lopta za Orloviću, Orlović, Vranić, Uskoković i 12-5, početkom 23. minuta igre, prvog dela su. Prekršaj nad Tamarom Nedeljković, kapiten ekipe Milena Savić, veoma čvrsta u odbrani. Nedeljković, Nedeljković. Prekršaj Milene Savić i ponovo rukometašice Sloge ostaju sa pet igračica u polju, s obzirom da je Milena van igre 2 minuta. Nedeljković, Pojić, Pojić, Nedeljković. I ponovo promašaj Živkoviće, odnosno i odbrane Aleksićeve. Aleksićeve.
dobra odbrana Bomana Ujovićeve, Bogojevićeve, dobro šutirala, ali Orlović prekršena, Orlovićem 9 metara, izvela je već Vranić, Orlović, borba. Jelena Končar se izborila za ovu loptu, već izgubljenu. Pogodak iz daljine Nikite Orlović. 13-5, ušlo se u 25. minut igre. Kojić, Nedeljković, Živković. Sedam metara. Načinjenje nad Tamarom Nedeljković, a izvešće igračica sa, rukometašica sa brojem 14. Komatović i postiže pogotak. 25. minut, 13-6. Orlović. Orlović. Razigran Orlović, samo prekrišen mogu da zaustave. Time out zatražuje trener Srđan Ilić, trener Sloge. 25 minuta i 18 sekunda, rezultat je 13-6. Za ovih 25-26 minuta gledali smo dobar rukomet. Svaka greška plaća se golom, mada su golmani i jedne i druge ekipe veoma dobri i uspešni. Pripada i rukometaši sa Sloge. Ilić Orlović, Vranić, Orlović, Vranić, udarac i pogodak. 15-6. Orlovićeva iz daljine. Lopta pripada Aleksiće. Bogojević. 15-6. Vođstvo Sloge. Razigrale se rukometašice Sloge. Čvrsto igraju u odbrani, brzo u napadu i za sada imaju povoljan rezultat. Kojić, odbrana i pored prekršaja za svaki slučaj. Aleksandra Aleksić je odbranila ovaj udarac. Kojić, Nedeljković, Živković, Nedeljković, Kojić, Nedeljković, Živković, Nedeljković,
prekršaj nad Stašićevom. Nedeljković, međutim, čvrsta je u odbrani Milena Savić, Kojić iz daljine, lopta za rukometašice Sloge. Vranić, Uskoković, Vranić. Pogodak Jelene Končar, 16-6-20, ušlo su 28. minut. Nedeljković, međutim prolaza kod kapitena Milene Savić. Nema Nedeljkovićeva izraziti golgeter, međutim nikako ne može da se približi golu Aleksandre Aleksić. Nedeljković ponovo Milena Savić zaustavlja igračicu sa brojem Katarinu Živković, udarac Jajićeve pored gola. Kontra, prekršaj nad Jelenom Končar. Končar, Jovanović, Uskoković. Prekršaj za rukometašice Sloge, 9 metara. Šeparaković, odnosno Uskoković, lopta pripada pogodak Stašićeve, 16-7, ušlo se u 30. minut. Kakva promašaj Stašićeve. Orlović. Devojke Slage drže loptu, igra se zadnjim još 20 sekunde. I pogodak 17-7. Pogodak je postigla Jelena Kobi Drugine, Jelena Končar, kada je u pitanju leva strana. Još samo da se izvede. Prvi deo susreta je završen vođstvom Sloge 17-7. Svakog trenutka očekujemo da sudije Nemanja Živić iz Kragujevaca i Željko Stamenić iz Aranđelovca daju znak za početak drugog dela susreta između domaće Sloge i rukometašica Metalca iz Kraljeva. Rezultat iz prvog dela susreta je 17-7 za ekipu Sloge. Da napomenem da se ova utakmica igra u mini lige Srbije, odakle u kojoj učestvuju pet ekipa koje se bore za ulazak u Super ligu Srbije. Loptu imaju rukometašice Metalca. Greše.
i pogodak Jelene Končar 18-7 u 28. sekundi drugog dela igre. Nedeljković. Matović, Nedeljković, Milena Živković, međutim, nije pogodak. Efektno, Jelena Končar, 19-7, prekršaj Milene Savić, Milena Živković, Nedeljković, Nedeljković, Aleksija brani za kratko, pogodak Katarine Živković, 19-8, vođstvo Slovije. Dea Aleksić, prekršaj Aleksićevu. Aleksić. Aleksić. Jovanović. Greši. Bogojević Jovana. Odnosno Jovana Bogojević. Nedeljković. Nedeljković, Komatović, gubi duel. Jovanović, efektno, 20, tam, 20-20, Nedeljković, Živković, pogodak iz daljine, igračić sa brojem 6, Jajićeve, Končar, Jovanović, prekršaj nad Marijom Jovanović. Aleksić, Jovanović, Aleksić, pogodak Jovanoviće, 20-9, 34. minut igre. Nedeljković, Živković, ponovo razigrala se igračica sa brojem 6, Jajićeva. Aleksić, Jovanović, Aleksić, Aleksić, Jovanović. Prekršaj nad Milicom Vranić. Vranić. Končar. Prekršaj nad Milenom Savić. I to se dešava obično, ona pravi prekršaj i probija, ali ovog puta se prekršaj, igračice sa brojem 6, Jajićeve. Savić, Aleksić, Jovanović, prekršaj na Jovanović i 2 minuta isključenja za igračice sa brojem 6, Milene Jajić. Rukometašice Metalca sa 5 u polju i golmanom
Danijelom Bošković. Dea Aleksić, 21, 10, 36. minut. Prekršaj za ekipu Metalca. Komatović i pogodak Katarine Živković u 36. minutu, 21-11. Dea Aleksić, Jelena Končar, Jovanović, Končar, brani Boškovićeva, Komatović, Živković, Živković, 7 metara za ekipu Metalca. Samo sudeći izvešće je Komatovića. Oči u oči sa Aleksićevom, 7 metara, udarac i promašaj pored gola. Ostaje rezultat 21-11. Aleksić, Jovanović, udarac Bogojeviće pored gola, kontra, revanširali se igrač sa rukometašica sa prvi 10 Kojić, brza kontra, Aleksić, Jovanović, Vanić, odnosno Končar, pa Aleksić, Jovanović, Aleksić. Tajmaut je zatražio trener Sloge, Srđan Ilić. Od rukometašica Sloge za sada ide sve po planu, sigurnom igrom, čvrstom u odbrani, a brzom u napadu i efektno su. Tako da su za sada zadovoljni gledajući njih oko 600 po slobodnoj slobodnom uverenju. Aleksić do Končar, Končare. Od pogotka, kontra, prekršaj Jovane Bogojević i istučenje Bogojevića. Živković, Nedeljković, Živković Milena, Nedeljković, Nedeljković, prekršaj nad Milenom Živković, Nedeljković, borba između Nedeljkovićeve i Jelene Končar. Živković
Nedeljković, kao Osice je Jelena Končar, kao Osica. Brza kontra i pogodak. De Aleksić, 22-11. Ušlo se u 40. minut igre. Nedeljković. Živković pored gola. Aleksić. Končar, Jovanović kombinuju, dođe Aleksić. Pogrešila je Jelena Končar, uzvraća igračica sa brojem 8, Katarina Živković, i rezultat je 22-12. Aleksić. Jelena Končar, Končar i pogodak. Jelena Končar, 23-12. Milena Živković, Nedeljković. Ponovo Nedeljković. Milena Živković, Nedeljković. Iz daljine, međutim, Aleksandra Aleksić brani, kontra i pogodak Marije Jovanović, 24-12, 41. minut ušao u završnicu. Treneri su učestali sa odmorom. Igra se prelomnih 20 minuta, odnosno još 19 minuta do kraja. 24-12. Trener Aleksandar Nestorović, po svemu sudeći, traži od svojih rukometašica da ofanzivnije napadaju kako bi došli u poziciju da, ako ne izvuku povoljan rezultat, bar manje poraz. Će nastaviti igračice, odnosno rukometašice Metalca, Katarina Živković, Milena Živković, Nedeljković, Jajić, prekršaj. Milena Savić zaustavlja igračicu Milenu Živković, svoju imenjakinju, Nedeljković. Nedeljković, međutim, odbrana Sloge dobro funkcioniše. Ponovo, 9 metara za ekipu Metalca. Živković Marija. Udarac Nedeljkovića i promašaj iz idealne pozicije igračica sa brojem 15, Nevene Stašić. Aleksić do
Končar, Jovanović, 9 metara za slogu. Savić, Dea Aleksić, Jovanović, Jelena Končar, gube loptu, kontra, priliku i pogodak smanjuje na 24-12. Jajićeva. Končar, Jovanović, Dea Aleksić. Izvaredan pogodak Dea Aleksić iz daljine 25-13, 44. minut. Koraci napravila je ekipa Metalca, Aleksandar Aleksić, Jovanović, Dea Aleksić, Aleksić, Končar, ništa ovog suda, sudija Živić nije svirao, mada je Milena Savić očekivala prekršaj. Nedeljković, Živković, greši rukometašice Metalca, Aleksić, brzo se prenosi lopta na drugu stranu, Končar, Jovanović, međutim, lak plen za golmana Boškovića. Ponovo Petrovčanke imaju i u brzini greše. I pogodak. Pogodak Katarine Živković i isključenje Milice Vranić. Slogu. Aleksić. Ponovo prekršaj. Aleksić, Uskoković. Uskoković, Jovanović. Prekršaj, pogodak nije priznat. 9 metara za ekipu Sloge. Odbrana Boškovićeve. 25-15. Jajićeva je ponovo imala dobru završnicu. Lopta pripada Sloginim devojkama. Aleksić izborila se Bogojevićeva. Greši Uskokovićeva. Izvaredna odbrana Aleksandre Aleksić. Nije džabe proglašena za najbolje golmana ženske lige, prve lige, grupa Centar. Uskoković. Koković, Jovanović, Jovanović, Bogović, Agrešaj se staje u Skoković i lop
Lopta je stigla baš tamo gde treba, do Jelene Končar, koja ne prašta greške odbrane Metalca. Koraci, lopta pripada Slogin. 48 minut, 26-15. Končar u Skokoviću, Skoković Milena Savić, Končar u Skoković. Prekršaj nad Milicom Vranić. Vranić, Končar u Skoković. Greši Bogojeviću, međutim ispravlja i Skoković, ponovo greška, kontra, međutim greše i rukometašice Metalca, razvila se borba i pogodak Nikite Orlović, 27-15, započeo je 49. minut igre, 12 golova razlike. Za sada je dobar rezultat. Jajić. Lopta pripada rukometašicama Metalca. Živković. Jajić. Kojić. Kojić. Međutim, Milena Savić brani Aleksandra Aleksić. Greši Bogojevića. Igra nogom, lopta. Traži sudija Živi da se lopta započne igra sa mesta prekršaja. Koraci Orloviće i 27-16 pogodak postiže Katarina Živković. Todorović do Končar. Orlović, odnosno Bogojević, preko se čine nad njom. Orlović. Bogojević prekrče nad Bogojevićem. Ponovo 9 metara za Slogu. Pritoslovena je Jelena Končar, 51. minut, 28-16. Devet metara za rukometašice Metalca. Katarina Živković je izvela. Kojić. Živković. Aleksandra do Bogojevića. Bogojević je brani ponovo i pogodak. Pogodak Milice Vranić. Snalažljiva Milica Vranić, uvek se nađe na mestu gde je potrebno i grešku ekipe nadoknađuje golom. 51. minut, 29-16. Ponovo je trener Aleksandar Nestorović zatražio tajmaut, ne bi li savetima podigao ekipu. Međutim, Petrovčak i dalje
su u vojstvu sa 13 golova razlike. Živković, Milena Nedeljković, Komatović. Nedeljković. Prekršaj. Lopta za Katarinu Živković. Komatović. Prekršaj. Ponovo za rukometašice Metalca i pogodak Milene Živković 29-17. Končar Uskoković, Uskoković preko gola, očito da Milena Savić ušla je u igru. Saviću Nedeljković 7 metara za ekipu Metalca. 53. minut, rezultat 29-17. Udarac je zvezdi Dragana Komatović. 7 metara. Odbrana Aleksandre. Ponovo Aleksandra kontra. Vranić nije iskoristila ovu kontru. Milica Vranić. Ponovo ponovo 7 metara i 2 minuta. Iz igre Milica Vranić. Sa 5 igračica u polju igraju Slogine rukometašice. Prekršaj za Slogu. Orlović. Jelena Končar. 30-18. I pogodak Katarine Živković 30-19. 53 minute i 58 sekunde. Došlo je do povrede Milene Živković, rukometašice Metalca. Međutim, sve je to brzo otklonio dežurni lekar i igru započinje igrač rukometašica sa brojem 7, Anja Uskoković. Orlović. Končar, Orlović, Uskoković, Bogojević. Orlović. Prekršaj za Orloviću. Aleksić, prekršaj nad Deom Aleksić. Orlović, Jelena Končar. Međutim, greši i ona.
Milojević, Živković Milenan, Nedeljković, međutim, odbrana funkcioniše, sloge dobro. Katarina Kojić, 30-20, topi se vojstvo sloge od 13 golova razlike, sada je 10, međutim, nadamo se da će u finišu nadoknaditi ove propuštene. I pogodak u Skokoviću je najzad 31-20. Žuri rukometašice Metalca, međutim Aleksandar Aleksić brani ovog puta i greši, načinila je prekršaj Jovana Bogojević, Vena Živković, Kojić, Živković, Nedeljković, Komatović, lopta pripada rukometašicama sloge. 57. minut, 31-20. Napad imaju rukometašice sloge. Urović, Stanisavljević je ušao u igru. Stanisavljević i pogodak. Stanisavljević je 32-20, ponovo 12 golova prednosti. Napad imaju rukometašice Metalca. Ovo je ipak prekršaj za ekipu Metalca. Nedeljković, Komatović i pogodak postiže Katarina Živković, 32-21. 51 minuta i 10 sekunda. Fenomenalan pogodak Jovane Bogojević, 33-21. Nedeljković i pogodak Nedeljkovićeve, 33-22. 58. minut u toku. Skoković. Ovoga puta neprecizno Nikita Orlović. Kontra. Nedeljković. Prečka. Lopta za golmana Aleksić. Ponovo greši Aleksandra. Prekršaj nad Milenom Živkovićem. Nedeljković. Živković, lopta za Aleksandra Aleksić. Orlović, lagano. Stanisavljević. Noga. Oglasili su se navijači, daju podršku. Ostalo je još 53 sekunde do kraja meča. I pogodak Jovane Stanisavljević, 34-22, 59 minuta 25 sekunda. Da li će ostati 12? Prekršaj svakog trenutka
jedan od zadnjih napada rukometašica Metalca. Da li će se odbrani? 2 minuta isključenja za Milenu Savić. Katarina Živković 10 sekunda pre kraja. I pogodak 34-23 ovog trenutka. Sudija Nemanja Živić i Željko Samić označili su kraj. Sloga je zabeležila pobedu 34-23, 11 golova razlike. Izuzetna, fair, korektna utakmica, kvalitetan rukomet. Petrovčanke su narednog vikenda slobodne, a zatim odlaze kod Radničkog u Zrenjaninu.